Bučka je tradicionalna alatka za lov soma koja proizvodi karakterističan zvuk pri udaru o površinu vode i provocira soma da iz dubine dođe u pliće slojeve i zagrize mamac, a bit će korišćena na takmičenju u subotu 1. avgusta kod restorana Dunavska terasa u Novim Banovcima. Banovačka bučka 2015 je prva manifestacija, nadamo se da će postati tradicionalna, ima za cilj očuvanje tradicionalnih vrednosti, znači ovog tradicionalnog alata bučke, edukaciju, znači mlađe populacije na tu temu, šta je bučka, čemu služi, da ne padne u zaborav i naravno ekološka je akcija u smislu da sva ulovljena riba se vraća u vodu u živom stanju. To je jako važno. Mi apelujemo ovom akcijom na očuvanje ribljeg fonda i jedan zdrav odnos prema reci koji odavno postoji u nekim drugim zemljama, znači uhvati i pusti. Takmičenje će trajati od 6 do 12 časova, posle čega sledi merenje ulova i proglašenje pobednika, kao i dodela nagrada. Takmičarske ekipe imaju po dva člana, oba člana bučkaju i svaki član ima po dve udice sa mamcem u vodi. Ko ulovi najviše somova količinski, znači maseno, za tih 6 sati, ta ekipa je pobedila. Svi zainteresovani mogu da se prijave putem telefona 069 115 3969. Ovu manifestaciju organizuju zajedno Udruženje građana Volim Banovce iz Novih Banovaca i Udruženje građana Evropski centar Dunav iz Zemuna. Posle završetka Banovačke bučke sledi bučkanje nizvodno do Zemuna, a sutradan 2. avgusta takmičare očekuje Zemunska bučka.